Hladno vrijeme nije nimalo utjecalo na povećanje prodaje ogrijeva, a prodaja drva je sve lošija iz godine u godinu, kažu prodavci. Iako su u stovarište ogrijeva dobro snabdjevena, kupaca je sve manje. Zbog blage zime, ali i besparice, prodaja skoro da je stala. Najčešće se kupuje na džak. Situacija što se tiče ogrijeva, sad otprilike ide neka dopuna, metar, dva do tri metra maksimalno se vozi na adresu. Tražnja nije nešto da se traži, ali ide pomalo. Mušterije dolaze i traže metar, dva, vreća, dvije, uglja i tako. Rekli ste mi da ne pamtite lošiju situaciju tokom zimske sezone kada je u pitanju prodaje ogrijeva. Pa baš tako, što se tiče prodaje, stvarno je opala kupovna moć stanovništva, tako da vidi se po, kupuje se na vreću drva, vreću uglja, znači stvarno je teška situacija kada je u pitanju prodaje ogrijeva i to za stanovništvo. Ko najčešće kupuje, penzioneri ili? Pa najčešće kupuju penzioneri, kupuju i ovo stanovništvo, znači, ali uglavnom nije nešto što se tiče prodaje, slabo ide prodaja. Cijene su ostale nepromijenjene, a interesovanje uglavnom vlada za kupovinu najjeftinijih vrsta uglja i drveta. Cijene su ostale iste, što se tiče cijene 80 maraka je metar cijepanog drveta, tona uglja je 150, krekine 180, banovička kocka, ugljevik 120, iste su cijene, cijene se nisu mijenjale. Januar je težak mjesec, puno praznika, neradnih dana, slavlja. Vjerovatno se osjeća kriza i kod stanovništva. Što se tiče krize, ogromna je kriza kod stanovništva. Vidi se kroz kupovinu ovog ogrijeva. Znači, stvarno je kriza ogromna. Period u kom je prodaja drva išla relativno dobro završio se krajem oktobra mjeseca, a trenutno drva kupuje oni koji nemaju novca da kupe više od metar ili dva. Prodavci kažu da je i takvih malo, te da su najbrojniji upravo oni koji nemaju para i pokušavaju da se dogovore sa prodavcima o naknadnom plaćanju.